Draga braću i sestre, uvaženo sveštenstvo ovoga svetoga hrama, mene je izuzetna radost da se nalazim u vašoj sredini i što ste došli u tako velikom broju večeras na ovo izlaganje o tajni krsta i o tajni vaskrsenja. Ja sam pomislio, pošto nas čeka jedan vrlo dug period do Vaskrsa sa mnogim dugim bogosluženjima, sa novim ciklusom, da će biti vrlo korisno da vama prenesem nekoliko teza, nekoliko misli o ovoj velikoj tajni krsta i istovremeno o ovoj velikoj tajni vaskrsenja. Zato što vreme posta je i vreme uzdržanja, svakako, i vreme očišćenja, ali isto je to vreme pripreme za gledanje tajne izbavljenja ljudskog roda, a to se tiče svakoga nas posebno. Znači, obitavajući u periodu posta, mi u suštini se pripremamo kako bi mogli u velikoj nedelji, u strasnoj nedelji, da što bolje da za nas same zaključimo kako je tekla tajna izbavljenja svakoga od nas i kako se za sve nas omogućuje i otvaraju vrata tajna vaskrsenja. Sjećate se u pripremnim nedeljama počinje odjednom jedna nova knjiga bogoslužbena da se upotrebljava, to je triod. I u triodu počinjemo sa nedeljom mitara i fariseja. U toj nedelji nema posta uopšte, tamo se ne posti. Zašto? Zašto je to tako? Zato što se često pogrešno posti. Imamo nedelju o, znači, cariniku i fariseju. Farisej se molio Bogu, ja sam dobar čovjek, ja postim dva puta nedeljno, ja činim dobra dela, ja nisam kao ovaj tamo i sve činim i hvala Bogu što je tako. A ovaj carinik, on je bio svestan svoga stanja i samo kaže, bio se u prsa svoja govoreći, Bože, očisti me grešnoga. I upravo ovu molitvu, Bože, očisti me grešnoga, ona nas prati svakog dana tokom posta kada klečimo, kada pravimo metanije. Svaka metanija dolazi sa rečima, Bože, očisti me grešnoga. Tako da nije slučajno što, dakle, u toj nedelji mitara i fariseja, carinika i fariseja, crkva propisala da se uopšte ne posti. Kako bi čovjek, dakle, ni sredom, ni petkom, kako bi čovjek istinski shvatio šta je to post. A što se tiče tajne izbavljenja, odmah sljedeća nedelja pre ovoga perioda, to je nedelja bludnog sina, u kome se govori o tome da je neko potrošio imanje svoga oca živeći besputno i onda kaže kad više nije imao od čega da živi, od čega da jede, da se zaposlio kod nekog čoveka i kaže taj čovjek mu je dao da čuva svinje. Sveti oci nisu prešli tek tako preko ovog stiha da se on zaposlio kod nekog čovjeka. I svi sveti oci kažu, ko je taj čovjek? Taj čovjek je knez ovoga sveta kod koga su ljudi uglavnom zaposleni. Tako da je tajna izbavljenja u stvari tajna da se čovjek oslobodi od ovoga čovjeka koje nas zapošljava u našem životu i od koga treba bežati. Taj čovjek je svirep. Taj čovjek iz te priče o bludnom sinu, on
je onaj ko zavede čovjeka, koji postavlja zamke. I kako kaže, on nije dao ovom gladnom sinu da jede od roščića što svinje ježahu. Njemu je više stalo do toga da se goje svinje i da bi se svinje što bolje prodale. Njemu nije stalo do tog čovjeka i njegovih problema i njegovog otpadništva od oca, njegove ogromne životne tragedije i krize. Njega nije interesovalo što su crte njegovog lica postale vrlo grube, što su noge jedva izdržali da može da stoje na svojim nogama, nego još više ovoga upropastio time što nije ni dozvolio da jede ono što je svinjama dao. Važnije su mu bile, znači, svinje da su ugoje od njega. I onda je sin govorio, e pa neću ja više ovako. Ja znam što ću da učinim, ja ću da se vratim mom ocu i kazat ću, oče, sagreših ne buj tebi i nisam više dostojan da se zovem sinom tvojim. Primi me kao jednog od svojih najamnika. I znate već, sama ta priča koja pokazuje dramu izbavljenja. Dramu izbavljenja svakoga čovjeka. Koliko svaki duhovni život ponaosob je vezan za jednu dramu. Onda u trećoj nedelji imamo mesopusnu nedelju gdje se govori o strašnom sudu i u četvrtoj nedelji, siropusnoj nedelji, o ispravnoj molitvi, o ispravnom postu i o tome da čovjek ne stvara sebi blaga beskorisna koje lopov može da uzme vrlo lako. Naime, da čovjek vidi šta je ono istinsko bogatstvo koje se krije u čovjeku i na čijim temeljima treba da se stvara svo ostalo što je čovjeku potrebno za život. Kaže, stvorite sebi, znači, bogatstva duhovna koje nijedan lopov ne može oduzeti. I sada počinje period posta sa takvom pripremom. Tako da možemo da kažemo da ovdje imamo pripremu u pripremu. Znači, taj period kad počinje triod, koji nas uvodi u dane posta, je jedna priprema u pripremu za strasnu nedelju. Za nedelju u kojoj se dešavaju tajne našega izbavljenja. Vi ćete vidjeti, posle 40 dana, znači, u petak uveče pred vrbicom, na večenju ovdje u crkvi se peva Dnes blagodat svjatog duha na sobra. Svaki čovjek sad na svoj način ulazi, svaki sa svojim blagoslovom i u onoj blagodati u kojoj se nalazi, ulazi sad u ovaj, znači, period posta i završava poslije 40 dana kada svi zajednički se ponovo vratimo na bogosluženje i čujemo pesmu Dnes blagodat, danas blagodat Svetoga Duha nas sobra i svi zemše krest svoje glagom i svi uzevši krst svoje govorimo blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje osana na visinama. Naime, to je period kada mi trebamo da svi zajednički u pripremnoj situaciji što smo prošli kroz ovu četiresetnicu, stojimo i sad zajedno gledamo ovu veliku dragovoljnu tajnu Gospoda Isusa Hrista, dragovoljnog nošenja njegovoga krsta. Tako da cveti, znači, nedelja ulaska Gospoda Isusa Hrista u Jerusalim, njegov ulazak na Magaretu, kada su ljudi već vikali kakav je to judejski car koji dolazi ovdje na Magaretu. Rimski vojnici dolaze sa velikim, jakim konjima i oni su naoružani, a ovaj sedi na Magaretu i ulazi. Međutim, istom tom Gospodu su priredili ovakav jedan veliki doček sa rečima blagosloven koji dolazi u ime Gospodnje, pomozi ti koji si na visinama. Sveti oci govore o tome kako je Gospod Hristos
pokazao slabost svoju, kako je tajna očovečenja Sina Božjeg u stvari tajna njegovog ispražnjenja, njegove dragovoljne spremnosti da samog sebe do krajnosti ispraznuje kako bi primio ljudski rod. Tu je tajna izbavljenja našega i tu je tajna krsta i tu je tajna vaskrsenja. U tome da Bog koji je od večnosti, koji je stvoritelj sveta, da on se isprazni, ali kako kažu sveti oci, on postaje slab. Mi gledamo u njemu ono što je slabo. Gospod Isus Hristos je onaj koji se pokazuje slab. Zato celokupno njegovo delovanje, njegovo misionarsko hodanje kroz Galileju, kroz Samariju do Jerusalima, u stvari otkriva sa jedne strane kako on krije pred ovim svetom, pred moćnicima ovoga sveta svoje nebesko poreklo, da bi tek posle krsta i vaskrsenja se pokazao istom svetu kao svedržitelj. Da bi se pokazao kao svedržitelj, kao kozmokrator, kao držitelj kozmosa, kao centar kozmosa, on u stvari pre toga krije to do svoga krsta koje nosi on dragovoljno, do raspeća koje on primi upravo zbog toga da bi taj svet spasao. Zato i često učenicima on govori i kaže, kada isceljuje nekoga, kada isteruje iz nekoga nečiste duhove, kaže, nemojte to nikom kazati. On krije stalno svoje božansko poreklo, da bi tek kroz krst i da bi tek kroz vaskrsenje, ali na vrhuncu svoga dragovoljnog ispražnjenja smrću svojom, se tek posle pokazao kao onaj koji je došao da istinski spase i svakog čovjeka ponaosob i ceo svet zajedno. U njemu, da su u njemu, u slovu Božijem, u reči Božijoj, spase i isceljuje sav ljudski rod. I tu evanđelisti na jedan jako upečatljiv način ilustruju u svojim evanđeljima, pošto početak misije Gospoda Isusa Hrista se održava u Galileji. Tamo on poziva, kao što znate, svoje učenike u Kapernaumu, znači na severu Galilejskog jezera, i tu počinje da razvije svoju prvu misionarsku delatnost. To je mnogo važno. To je mnogo važno zbog toga što kad su se ispod krsta razbežali svi apostoli i kad Gospod Hristos ostaje bez apostola, kad je toliko gorko i toliko nepodnošljivo to koliko on trpi samoću, on upravo kroz to vas postavlja i sabere još jedan put svoje apostole u Galileji. Zato će anđeli da kažu, idete u Galileju, tamo ćete vi njega naći. Kad čitamo evanđelje, može neko da kaže, zašto treba apostoli posle vaskrsenja još jedan put da idu u Galileju? Zato što su apostoli podbacili pod krstom. Oni su jednostavno bili nemoćni da to razumeju. Zato i njima rekao, nemojte nekome da kažete, jer ovo što činim, iz toga vi ne možete da zaključite ko sam ja u suštini. Vi ćete moći da mene razumete ko sam ja tek u onom trenutku kada mene budete vidjeli kao vaskrsloga, kada budete razumeli zbog čega sam morao da nosim krst svoje. I apostoli koji su podbacili, koji su otkazali, oni se zaista još jedan put u Galileji vas postavljaju i to onda možemo razumjeti kako, a to je mnogo važno za naš period posta, blagodat. Znači, ništa mi ne možemo sam od sebe da postignemo svojim moćima, nego sve je to blagodat Božja.
time što Gospod Hristos se razapinje na krst dragovoljno, time što vaskrsne iz mrtvih, on otvara odjednom svojim apostolima oči celokupnog njegovog spasiteljnog delanja i daruje njima blagodat. Vi ste podbacili, vi ste me ostavili, i ne samo što ste vi mene odbacili, nego i u jednom trenutku i moj otac je mene ostavio. Bože moj, Bože moj, zašto si me ostavio? Ali ja sam to sve poslušno uradio. To zbog čega sam ja krenuo ovim putem, to sam učinio ne u ovom trenutku kao po vlasti mojoj, iako sam jednak sa ocem mojim, nego zato što sam poslušan mome ocu. To je ta strašna tajna Svete Trojice, u kojoj se Otac, Sin i Duh otkrivaju tako što sve Sin što čini, Sin čini u poslušnosti svome ocu. I u toj poslušnosti Gospod Isus Hristos prima krst, ali zato On daruje blagodat. A kad On daje tu blagodat? Kad On hoće. Čak ne bi mi mogli da kažemo na osnovu toga što mi se podrizavamo i što se trudimo ili što se odričemo ili što živimo uzdržljivo ili što idemo na kolena. A Bogu ništa nije toliko drago kao kad njegova djeca idu na kolena. To je isto kod svakog čovjeka koji ima djecu svoju, koji otac se ne raduje kad mu sin nešto pogreši i kad sin ide pred njim na kolena i kaže oče oprosti mi, ili kad sin pred majkom, kada majci nešto uradio i kaže majko oprosti mi. Tako isto Bogu ništa nije toliko drago. Neki sveti oci kad su objasnili zašto smo dobili kolena pri stvaranju, da smo dobili ta kolena zato da bi mi klečili pred Bogom. Ali ni tada kad klečimo, mi još ne možemo da znamo kad dobimo blagodat. Jer Petar, koji se odrekao Gospoda Isusa Hrista, njemu je Hristos to unapred rekao. Ti ćeš tri puta mene da se odrekneš, dok dva puta bude zapevo Petar. To znači on koji kasnije vas postavlja Petra, koji Petra ponovo prima u 12-licu, koji njega vas postavlja, koji vas postavlja njegov privilegovani odnos kao član 12-lice prema Hristu, on unapred zna i daruje blagodat. On zna tu blagodat kada, u koje vreme to nekome daruje. Gospod Hristos dragovoljno, znači ide na raspeće u Jerusalim, prima krst, a u svim evanđeljima vidimo da su već iz Jerusalima predstavnici jevrejske vlasti, odnosno jevrejski prvosveštenici, predstavnici Sinedriona, došli do Galileje da vide šta se tamo dešava. Oni su već bili obavešteni povodom krštenja, tamo su agenti Sinedriona već se pojavili, ispitivali šta se to dešava sa svetim Jovanom Krstiteljem. Također su pratili rad Gospoda Isusa Hrista i već na samom početku evanđelja, u recimo Markovom evanđelju, već u trećoj glavi kaže da su oni gledali da ubiju Gospoda Isusa Hrista. I još jedan put, vi znate Markovo evanđelje ima 16 glava, znači u trećoj glavi i opet u sedmoj glavi kaže kako su oni večali i razmišljali kako bi mogli da ga uhvate i da ga ubiju. I sada Gospod Isus Hristos se obraća ne samo apostolima, nego svima onima koje je on željan da prevede u tu tajnu izbavljenja. A to je što u onom trenutku kad završava svoju misionarsku delatnost u Galileji, to vidimo u evanđeljima, on ide sa apostolima do najsevernijih dela Galileje, do Tiberijade, i tamo u Tiberijadi on pita
apostole, kad su se vratili sa njihovih misionarskih putova, šta ljudi kažu ko sam ja? I apostoli odgovaraju, kaže, neko kaže da si ti neki od proroka, drugi kažu da si ti prorok Ilija, a jedan kaže, neki su čak uvolili da si ti vaskrsli Jovan Krstitelj. A Gospod Hristos pita apostole, a vi, šta vi kažete ko sam ja? I Gospod čuje apostola Petra, ja mislim da si ti Mesija, da si ti Hristos, Sin Boga živoga. I to je centralni moment, ta veroispovest, to ispovedanje Gospoda Isusa Hrista od strane Petra, kad Gospod kaže, dobro, ako je tako, sad mi se okrenemo. Ja sam s vama išao do severa, sad mi se okrenemo i idemo do juga. Mi sad idemo u Jerusalim, zato što si ti, Petre, upravo to rekao što je istina. I onda sveti apostol Petar kaže, a ne, nemoj tamo da ideš ako tamo stradaš. I sjećate se kako je onda Gospod Hristos rekao, Satano, iza mene. Satana, opisao mu, ne kaže beži od mene, nego iza mene, iza mene. Zato što ja sam tebe pozvao, Petre, da pođeš sa mnom, da nosiš krst svoj. Zbog čega sam došao, zbog čega otkrivam svoju slabost? Zbog čega ovdje krijem od ovozemaljske vlasti svoju slavu? I što sam ja preegzistentan, što sam ja postojao pre svega ovoga, to što si ti trebao da ideš sa mnom, da nosiš i krst svoj, ti to ne želiš, prema tome iza mene i vidi kuda ja idem. I zaista sada učenici sa Gospodom krenu na jug prema Jerusalimu, koji je bio od vas možda u Jerusalimu, on je to mogao da vidi. Tamo je sve kamenito i pusto. To je tako bukvalno se gleda sve, kako ta krv Hristova se izliva upravo u toj pustinji, u tom kraju gdje će Gospod Hristos svojom smrću na krstu da okonča stari zavet. Da kaže, ovaj stari zavet koji sam ja osnovao zbog situacije u kojoj vaše stare šine i vaši prvosveštenici i sve vaše vlasti koje se nalaze, ja ću mojom smrću na krstu da ukidam taj stari zavet i evo, ja ću da činim novi zavet. Ja neću više da pijem od ove čaše dok ne dođem u carstvo Božje. A zašto neće onda pio od te čaše? Zato što on će posle vaskrsenja ponovo da poziva apostole svoje na stol svoj, on vas postavlja ponovo zajednicu i tako možemo da kažemo da u našem crkvenom životu Gospod ponovo s nama pije iz ove čaše. On nama daruje upravo tu čašu time, zato što njegove carstvo je u suštini u našem crkvenom kontekstu. I to Petar nije mogao da razume dok nije vidio Gospoda na krstu i dok nije vidio njega vaskrsloga. I kada su, dakle, od severa Galileje pošli sve do Jerusalima, u Jerusalimu je došlo do jednog pravog suđenja. Naime, starešine jevrejske vlasti su poslali tri grupe, to vidimo iz Evanđelja, naročito iz Evanđelja po Marku i Mateju i Luki, kako su, dakle, tri delegacije došle da isprovociraju Gospoda Isusa Hrista. Prva provokacija bila ta kada je došao jedan književnik koji je pitao da li treba caru dati porez. I Gospod je također primio drugu jednu delegaciju od prvosveštenika i na kraju treću delegaciju primio Sadukeje, koji su najviši predstavnici bili u Sinedrionu,
Tako da je njemu napravljen pravi proces u Jerusalimu, ali radi se o jednom ilegalnom procesu, zato što je u tom ilegalnom procesu unapred su već njega osudili na smrt. To znači, to nije bio, što bi danas rekli, jedan fair proces, nego jedan proces gdje je već unapred sve bilo dogovoreno. Plus, što ćemo vidjeti, što u procesu nad Gospodom Isusom Hristom nisu bili svedoci koji bi rasteretili Gospoda Isusa Hrista i njegovu optužbu. To znači, sam Gospod Hristos je došao u situaciju jednog procesa koje je montiran i u kome njemu nije data uopšte mogućnost da se on brani onako kako se u objektivnom procesu svaki optuženi može braniti. Pod krstom se i nešto za nas veoma važno dešava, to je da se pokazuju najvernijima žene. Dok muškarci donesu ovu strašnu odluku ubistva Gospoda Isusa Hrista, dok se apostoli razbežu od Gospoda Isusa Hrista, mi vidimo jednu epizodu pred stradanje, kako jedna žena dolazi i pokaje se i izliva suze svoje i suzama pere noge Gospoda Isusa Hrista, a jedna scena gdje se vidi koliko ta žena ima beskrajno povjerenje u Gospoda Isusa Hrista i kako uzme jedan sud od mirisa, od kreme i sa njim mazuje samoga Gospoda Isusa Hrista. I Gospod kaže, drži sad ti to za moj pogreb. Posle ćemo također pod krstom da vidimo da će biti mironosice one koje stoje i koje plaću ispod krsta. Zatim ćemo vidjeti trećega dana mironosice će biti one koje će doći da gledaju Gospoda Isusa Hrista i da nastavljaju sa svojim mirisima. Međutim, evanđelisti ukazuju na to da kroz to razlika između muškarca i žene je upravo prevaziđena, zato što svaki onaj koji se nalazio u ovoj drami, on je pokazao svoj lik, a to u stvari znači i tu smo izgubili blagodat, a blagodat se dobije upravo na osnovu pokajanja. Ispod krsta je također jedna velika tajna, kapetan, rimski kapetan koji izjavljuje pred svima, ovo je bio Sin Boži. To je koncept svih evanđelista, da bi ukazali da je Gospod Isus Hristos Sin Boži, on je na prvom mjestu u evanđelju, u prvom stihu evanđelja po Marku, pišu kako je ovo početak evanđelja Gospoda Isusa Hrista, Sina Božijeg. U sredini, rekli smo, sveti apostol Petar kaže, ja mislim da si ti Mesija, Sin živoga Boga. Da bi također ispod krsta Gospod Isus Hristos također čuo ove reči iz usta kapetanovih. Ovo je zaista bio Sin Boži. Koncept svih evanđelista je taj da se celo evanđelje posmatra iz te perspektive krsta. Da mi, gledajući na krstu dragovoljnu smrt Gospoda Isusa Hrista, da mi sad možemo još jedan put od početka da čitamo sva dela Hristova, celokupno izbaviteljsko delo Gospoda Isusa Hrista i kako bi mogli da razumemo da sve što je Gospod Hristos učinio, da je On to učinio zbog toga da bi pokazao da i mi, svako od nas, treba dragovoljno i u ispražnjenju svoga sopstvenog bića da prevazilazi neprijateljstvo prema bližnjemu. Pastir umre na krstu.
a ovce ostaju bez pastira. Međutim, to je samo jedan trenutak u kome stado trpi ovaj mrak. A to pokazuje i nama da u našem duhovnom životu nijedan trenutak, makar bilo koliko težak, i koliko se mi u našem životu budemo osjećali u gorčinama, kako bi se osjećali u jednom trenutku u uvredama, da ni u jednom trenutku ne smemo zaboraviti da je sam Gospod Isus Hristos upravo pretrpeo krst i razbeće svoje, da bi nama pokazao da se sa smrću ne završava to naše stanje ogorčenosti, to naše stanje straha, to naše stanje potrage, nego da je to on upravo dozvolio da bi mi znali nije smrt kraj naše drame, naše duhovne borbe, nego posle toga dolazi svetlost vaskrsenja. I u svetlosti krsta možemo sad da razumemo koliko je bio važno to raspeće Gospoda Isusa Hrista, a to je da ponovo vas postavlja ljudsku prirodu i ljudsku zajednicu. Naime, kada je Gospod Isus Hristos vaskrsao iz mrtvih, mi imamo situaciju da mironosice dolaze na grob i u tom trenutku kada su hteli da se raspitaju koji bi moglo pomoći da se kamen odvali od groba, u tom trenutku oni vide kako je već kamen odvaljen od groba i ulaze u grobnicu. Onaj koji je bio od vas u Jerusalimu, on je vidio da do dana današnjega ta grobnica postoji u ovoj ogromnoj crkvi Vaskresenja Hristovog. To je jedna grobnica gde kad čovjek ulazi, on mora da se sagne, i onda kad ulazi odjednom zaista može ponovo da nazire situaciju u kojoj su u tom trenutku bile mironosice. Oni su se začudile da nema tela Hristovog. I u tom strahu u kome su bili, anđeo im se javio i pita: zašto tražite živoga među mrtvima? A oni kažu: da li vi možda ne znate gde su položili telo Gospoda Isusa Hrista? A anđeli odgovaraju mironosicama: nije ovde, nego idete u Galileju, kažete da ćete vi njega sresti u Galileji. I onda u tom trenutku sa puno radosti mironosice izlazi iz groba, javljaju apostolima tu vest o vaskrsenju i apostoli, kako kaže, posumnjaše. U tom trenutku samo jedna od njih, Marija Magdalina, se još jedan put vrati do groba, zato što ona je bila posebno ranjena ovim događajima i posebno bila blagodatno vezana za Gospoda Isusa Hrista, i ona dolazi kod groba i plače. U međuvremenu dolaze apostoli zapanjeni, Jovan i Petar, ulaze u grob i uvere se da je samo ostalo platno i ubrus sa kojim je lice Hristovo bilo prekriveno, da je, kaže u Jovanovom evanđelju, lepo sabijeno u jednom kraju. Evanđelisti su to opisali. Zašto je lepo sabijen taj ubrus u jednom kraju? Zato što hoće da kaže, ovako se ne krade telo nekoga, nego je sam Gospod Isus Hristos zbog poslušnosti njegovom ocu do krsne smrti, kad je od oca svoga slušao da ustane iz mrtvih, skinuo od sebe platna, uzeo onaj ubrus, savio taj ubrus i stavio ga lepo na to mesto. I u grobnici se upravo dešava onda ovaj potresan moment u kome kaže da je Jovan poverovao, a Petar bio zamišljen i ovako zamišljen se vratio ostalim apostolima. I ponovo sad dolazi žena koja
se razlikuje od svih ostalih. Ona ostaje kod grobnice i plakaše, kaže. Ona je plakala dok jedan anđeo njoj se javio i kaže, zašto ti plačeš? Kažem, ja bi želela da znam gde je telo gospoda mojega, tu kiriju. Kaže, gospoda mojega. I kaže, nije ovde. I u jednom trenutku kaže, okrenuši se Marija Magdalena, videše jednoga koji je imao izgled vrtlara, baštovana. I kad je gledala njega, ona kaže, gospodine, da li vi možda ne znate gde su položili telo gospoda moga? A on kaže, ženo, što plačeš? A ona odgovori, ja plačem zato što ne mogu dalje da egzistiram bez telo gospoda moga. U tom trenutku gospod njoj više ne kaže ženo, nego kaže Marija. Zašto kaže Marija? Zato što pastir svoje ovce naziva imenom svojim. Zato i mi kad mi dolazimo na sveto pričešje, nije slučajno što često sveštenik kaže, kažete vaše ime, pa onda se pričestite. Upravo iz ovoga konteksta, što i gospod u tom trenutku zvao Mariju ne više imenom ženo, nego rekao Mario, a ona ga prepoznala po glasu njegovom. Kad je on rekao ženo, nije, ali kad je rekao Marija, u tom trenutku ona se setila kako je on uvek njoj također kazao Mario. I Marija Magdalena je bila prva ta koja je udostojena da vidi vaskrslo Hrista. I ona u tom trenutku je htjela da zagrli njegove noge. I sećate se reči Gospoda Isusa Hrista koje on uputio Mariji, kaže, ne dotiči me se. To je za svakoga od nas vrlo zagonetno, kako je mogao da kaže Gospod Isus Hristos, isto je Mariji Magdaleni, prema kojoj je on imao tako jedan poseban odnos, poseban prisan odnos i koja se osjećala posebno pozvana u krugu najužih učenica i učenika Gospoda Isusa Hrista. Kako se kaže u Evanđelju dobro, kad su od severa Galileje pošli prema jugu uz učenike i kaže i žene. Dakle, to je bila jedna veća grupa ljudi koji su pošli, dakle, iz Galileje u Judeju i među njima je bilo jedan veliki broj žena. I Marija Magdalena, koja je prva udostojena da vidi Gospoda Isusa Hrista, kako sad ona čuje Hristove reči da kaže ne dotiči me se. I sad se ponovo vratimo onome što je potrebno u vreme posta da uvek imamo pred sobom, kada i klečimo, kada imamo duga bogosluženja, kada postimo, kada se uzdržimo. To je zato što Gospod Hristos želi ovo Mariji Magdaleni da kaže. Mario, ovako kao što si mene do sada videla, kako si ti mene do sada razumela, to ja više nisam. Jer moje legitimno mesto nije ovde među vama. Moje legitimno mesto je kod moga oca. Ali ja sam zbog tebe, Mario, postao slab. Zbog tebe, Mario, sam se ispraznio. Da bi tebe privukao u sebi. Ti mene ne vidiš kao onaj koji je nosio krst svoj i koji je dragovoljno stradao i koji je vaskrsao zbog tebe. Zato nemoj mene ovako da se dotakneš. I kako kažu u Evanđelju, ne dotiči me se, nego idi braći mojoj, kaže. Ako dobro gledamo u tok svetog Evanđelja, mi ćemo vidjeti da Gospod naziva svoje učenike prvo učenicima svojim, apostolima svojim, pa onda na tajnoj večeri prijateljima svojim, kaže, ja više ne zovem vas slugama svojim, nego prijateljima svojim. I sada, posle vaskrsenje, on ide još jedan korak dalje. Kaže, ja vas više ne zovem ni prijateljima svojim, nego braći moje. Vi ste moja braća u tom trenutku
Ako vi razumete moj dragovoljno krst, moje dragovoljno raspeće, ako vi razumete moje dragovoljno ispražnjenje, i kada sam uzmete krst svoj i sam se ispraznite i sam pođete onim svojim putem, ja vas nazivam braćom svojom, zato što moje je da sve vas privučem Otcu svome. Jer po tome što sam ja Sin Boži, to je uključuje da sam ja brat vaš. Jer i on je moj otac, on je vaš otac. I ako dobro prostudiramo stih, tamo će da kaže: kaži ti braći moje da idem Otcu mome i Otcu vašem, i Bogu mome i Bogu vašem. Ne kaže tamo na istom mestu: kažete braći moje da idem Otcu našemu, nego on razlikuje Otcu mome i Otcu vašem. Koja je ta razlika? Ta razlika što je on moj otac po prirodi, ali vaš nije otac po prirodi, on je vaš otac po blagodati. On može da bude vaš otac ako vi primite blagodat, ali moj, on nije moj otac po blagodati, on je moj otac po prirodi. Jer ja i moj otac, mi smo jedno. Ja sam Sin Boži u Svetoj Trojici, a ja vas privučem da vi budete usinovljeni u Otcu mome po blagodati svojoj, i Bogu mome i Bogu vašem. On je moj Bog zbog toga, zato što sam primio na sebe svu ovu poslušnost, svu ovo ispražnjenje, što sam ja, koji nisam morao, ali iz ljubavi, iz poslušnosti, što sam ja primio da budem sluga, što sam primio da budem slab. A on je Bog moj, znači po dobroti svoje i po smirenju i po snisvođenju svome, a vaš je on Bog po prirodi. Jer on je taj koji vas stvorio. Znači ovdje nije on vaš otac po prirodi, nego otac po blagodati, ali on je vaš Bog po prirodi. A moj je po dobroj voli, zato što vas volim i za vas sam sve ovo učinio. Zato ako neko u buduće dođe u situaciji stradanja ili bogostavljenosti ili krize ili u situaciji dezorijentacije, u suštini ovo vreme posta nas poči u tome da mi okrenemo našu dušu i naš um i naše poglede ka Krstu i ka Vaskrsenju, da razumemo da ceo ovaj period koji mi sad imamo i koji je prilično dugački period, da je ovaj period u stvari pripremni period kako bi mi mogli konačno da razumemo ove tajne izbavljenje koje nam Gospod Bog daruje u onoj strasnoj nedelji, koja u suštini se i ne uzima više kao vreme posta. I mi kažemo 40-nica, a u suštini kad računamo dobro, mi ćemo vidjeti to su 50 dana. To znači ovih 40 dana koji imamo, kad klečimo, vi vidite sad, bili ste valjda u ponedjeljak ili utorak ili u sredu ili u četvrtak ili petak u hramu, to je vreme kada klečimo u crkvi, kada upravo to činimo noseći krst svoj i smirivajući se pred Bogom. Ima recimo nekome je to neprijatno da kleči u crkvi. Neko to, na to nije uopšte navikao. Neko kaže pa dole je to prljavo, ima prašine tamo, to je neprijatno. Međutim, u suštini, i verujem da otac Vajo se trudi da i malo čisti tamo pod. Mislim da ne bude suviše, ali u suštini, gdje god klečili, u kom delu hrama, mi to u stvari činimo imajući u vidu to što nas poziva Gospod na to i što je pozivao upravo Gospod učenike svoje, apostole svoje i celokupni krug svojih učenika koji su bili oko njega, da mi u suštini to radimo. Ovaj put sada kroz četrdesetnicu, to je naš zajednički put sa Gospodom iz Galileje
u Judeju, da bi mi onda, kada dolazi, znači, ulazak Gospoda Isusa Hrista u hram, se osnažili i da vidimo sve te tajne. I zato jedemo ribu po tipiku na ulazak Gospoda Isusa Hrista u hram. Time se u stvari na neki način ukida post, jer riba se ne uzima kao deo posta. Također vino se dozvoljava, tada vino je obično nespojivo sa postom, ali to samo pokazuje kako još jedan put onda na ulazak Gospoda Isusa Hrista se osnažimo, kako bi onda mogli na osnovu ovoga pripremnog perioda da razumemo sve tajne, a crkva onda u suštini organizuje praćenje drame Gospoda Isusa Hrista od koraka do koraka. Onaj ko dobro poznaje bogosluženja u toj strasnoj sedmici, on zna da mi u suštini pratimo svaki korak koji Gospod Hristos učini sa svojim učenicima sve do tajne večere i do raspeća na krstu i do njegovog vaskrsenja. Evo, zato sam se dogovorio sa ocem Vajom da večeras o ovoj temi govorimo, kao tema koja će vam sigurno pomoći puno kroz ovaj period, da posmatrate ličnost Bogočovjeka Gospoda Hrista i njegovu slabost, i da vam u svakom slučaju bude ovaj period dobitak i ukrepljenje. Jer često čovjek može da misli nešto apsurdno, a to je kao da je ovaj period posta u suštini da mi gubimo nešto ili da mi slabimo, ali nije tako. Onaj ko ima, znači, duhovno razumevanje ovog perioda, čovjek izuzetno jača. Period posta je period pripreme za blagodat. Zato je uvek dobro kada čovjek ima jednu nedoumicu, kada se u sebi koleba po pitanju nekog podviga ili nekog uzdržanja, uvek da se konsultuje sa parohom, sa duhovnikom, kako bi zaista za njega taj period bio lekovit. Jer u stvari ceo ovaj period treba da bude jedan lekoviti period, kako za svakoga ponaosob ovde, tako i za nas u celini kao jedna velika duhovna porodica. Hvala na pažnji.